U današnjoj emisiji ću vam govoriti o nevjerojatnim opasnostima redovitog konzumiranja kemijskih sintetskih diuretika. Kao što veliki broj vas zna, barem se nadam da znate, da kemijske lijekove koje uzimate i na duži vremenski period uzrokuje velike probleme, zato vi krećete od jednog lijeka pa za par godina završite recimo na 10 lijekova korištenje svaki dan. Govorit ćemo o specijalnim kemijskim diureticima koji su najčešće koriste, koje su najopasnije nuspojave i pokušat ću vam dati prirodna rješenja za ove teške nuspojave samih kemijskih diuretika. Broj 1 diuretik koji se koristi u Europi je najčešće nešto što se nazivaju tiazidski diuretici. Primjeri su hidrokorotiazid, klorotalidon i indapamid. Indikacije su visoki krvni tlak ili hipertenzija, blagi do umjereni edem ili otekline te zatajenje srca. Procjena korištenja: tiazidi su najčešće propisivani diuretici u primarnoj zdravstvenoj zaštiti diljem Europe. Procjenjuje se da ih se koristi od 20 do 30% kod pacijenata na terapiji za visoki krvni tlak. Prema nekim istraživanjima, milijuni pacijenata u EU i samoj Britaniji koriste ovu vrstu samog kemijskog diuretika. Drugi diuretici koji se koriste se nazivaju loop diuretici. Primjeri su furosemid, torsemid i butumetanid. Indikacije su teži edemi povezani sa zatajivanjem srca, bubrečnim bolestima i cirozom jetre. Najčešće se koristi kod težih stanja i akutnih epizoda edema. Procjenjuje se da ih koristi manji postotak, otprilike 5 do 10% pacijenata na diureticima, ali s većim dozama i učestalošću. Oko 1 do 2 milijuna korisnika u EU, ovisno o zemlji i dobi populacije, koriste ove kemijske diuretike. I treći su diuretici na bazi kalija, a primjeri su spironoklaton, eplerenon i amilorid. Indikacije su zatajenje srca, hipertenzija, prevencija gubitka kalija kod drugih diuretika. Najčešće ove vrste diuretika su u puno većem porastu zadnjih nekoliko godina, ali možemo danas reći da otprilike 5 do 8% pacijenata koristi ove diuretike sa nekakvim dodacima samoga kalija. Kao što sami vidite, mi danas znamo da milioni i milioni osoba samo u Europi, a diljem svijeta deseci miliona osoba koriste ove diuretike. Najčešće ih koristite u kombinaciji sa onim lijekovima za visoki krvni tlak i onda imate lijekove za visoki krvni tlak sa nuspojavama, imate diuretike sa nuspojavama i najčešće to morate uzimati redovito i vama se stanje naravno tokom svih silnih godina ili mjeseci naravno pogoršava. Koje su same nuspojave korištenja ovih lijekova? Za diuretik tiazidi najčešće nuspojave su hipokalemija, ali niska razina kalija, hiponatremija, dehidracija, povišena glukoza ili lipidi u krvi, vrtoglavica, grčevi mišića i fotosenzitivnost. Dugotrajna primjena može izazvati elektrolitni disbalans i metaboličke poremećaje. Kod loop diuretika najčešće nuspojave su jaka hipokalemija, hipomagnezinemija, dehidracija, niski krvni tlak, vrtoglavica, tinitus, poremećaj sluha, posebno kod velikih doga, te hiperkalcemija nešto rijeđe. Objašnjenje je da brzo i snažno djelovanje, ali većih rizik od ozbiljnih nuspojava i dehidracije. I treći su na bazi kalija. To su najčešće pojave ili moguće nuspojave povišeni kalij, ginekomastija, gastrointestinalni simptomi. Potrebna je kontrola kalija u krvi, osobito ako koristite zajedno sa ACE inhibitorima ili sličnim vrstama lijekova. I ovo su samo u kratkim crtama, sad ću vam malo kasnije reći dubinski nuspojave korištenja lijekova. Vi sve ove, ili barem se nadam da možete pročitati u lijekovima koji koristite i kad puno puta koristite ovakve vrste lijekova, ja bih vam preporučio kad vam je loše ili gorije ili nikada nije bolje, da se posavjetujete sa vašim liječnicima pa nek vam onda oni objasne koje lijekove pijete, koje su moguće nuspojave i potencijalne možda nekakva druga rješenja. Kada govorimo o detaljnim nuspojavama, moramo jako voditi računa o hipokalemiji ili niskoj razini kalija. Oni su jako česti kod tiazida i loop diuretika, a simptomi su često slabost mišića, grčevi, umor i aritmije srca.
Zbog toga se često propisuju dodaci kalija ili kalijem bogata hrana. Često ćete dobivati dehidraciju i hipotenziju. Prekomjerno izlučivanje vode može dovesti do dehidracije i pada krvnog tlaka, što izaziva vrtoglavicu i rizik od pada. Čak vam se može javiti povišena razina šećera u krvi, što je značajno za pacijente sa dijabetesom i kardiovaskularnim bolestima. Posebno kod lup diuretika u visokim dozama ili u kombinaciji sa drugim ototoksičnim lijekovima je moguće su oštećenja sluha, što je jako bitno za reći. Možemo reći da je procjena da je otprilike 50 milijuna osoba u Europi na samoj diuretičkoj terapiji. 50 milijuna osoba. Ništa, kako bi rekao, pretjerano, samo 50 milijuna osoba svaki dan koristi diuretike. Možda te diuretike su prije 20-30 godina koristilo par milijuna. I onda mi u roku 20 do 30 godina dođemo do toga da danas deseci milijuna osoba samo diljem Europe koriste same diuretike. Zašto je abnormalan porast osoba koji koriste diuretike i zašto vas diuretici nikad ne izliječe od vaših bolestima? To ostavljam vama na razmišljanje, moji dragi gledatelji, ali pokušat ću vam pomoći. Evo što bi vi trebali napraviti kada uzimate visoke doze samih diuretika. Ono što ću vam prvo preporučiti, da obavezno uzimate dodatke prehrani za podršku i ublažavanje simptoma. Prvi će biti magnezij, koji često nedostaje kod korištenja lup ili diazidinskih diuretika. Pomaže spriječiti grčeve mišića, umor i aritmije. A preporučena dnevna doza je 200 do 400 mg dnevno, najbolje u večernjim satima. Često će vam trebati kalij, jer je ključno održavati dobru razinu kalija, jer diuretici ga izbacuju. Preporučuje se unos kroz hranu kao što su banane, avokado, rajčica, krumpir ili dodatke ako vam liječnik preporuči. Apsolutno vam trebaju vitamini B skupine, posebno vitamin B1 i B6. Podupiru metabolizam i smanjuju moguće nuspojave kao što su umor, trnci, a posebno vitamin B1 je važan za srce i krvne žile. Treba vam vitamin C, antioksidans koji pomaže smanjiti upalu i jačati krvne žile. Moja preporuka će vam biti da obavezno koristite omega-3 masne kiseline i puno toga vama zapravo treba, moji dragi gledatelji. Ono što ću vam dobre volje reći, vi sami sebe ne smijete liječiti. Koliko god vi mene slušali, vi nikada nećete postati niti liječnici, niti medicinski stručnjaci. Problem je kada uzimate velike količine lijekova, pa onda uzimate takozvane prirodne lijekove koji su opet s druge strane često jako loši. Puno tih još ekstremnih problema možete dobiti. Nikada ne smijete sami i napamet kombinirati prirodne lijekove, kemijske lijekove, to je moja dobra volja. Vi ćete naravno odlučiti šta je za vas najpametnije, ali za današnju emisiju je bilo najbitnije da reći da shvatite da svaki kemijski lijek, a tako i kemijski diuretici imaju more nuspojava. Ako vi koristite kemijske diuretike, bilo bi lijepo od vas, ako bi htjeli dole ispod videozapisa, reći kako se vi osjećate koristeći kemijske diuretike, koliko ih dugo koristite i da li ste ikada prestali koristiti kemijske diuretike ili ih koristite puno duži vremenski period. Ukoliko želite saznati koji je daleko najvažniji vitamin za smanjivanje razine oteklina, pogledajte ovaj videozapis pored mene, mislim da će vam značajno pomoći. Hvala što me pratite me i dalje. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!